cilj današnje konferencije je najava državnog prvenstva u planinskom biciklizmu na 4. kilometru. Sama manifestacija i takmičenje nosi simboličan naziv Pirotski ćilim 2023. godina. 2020. godine smo imali državno prvenstvo u planinskom biciklizmu, inače i planinski biciklizam i biciklizam kao sport u poslednje vreme dosta popularan, a i naš nekako okolina Pirota sa stazama koje su ne samo i pešačke, već i biciklističke, dosta korisnik i ljubitelja, tako da dobije na popularizaciji u poslednje vreme. I mi smo se trudili, a pre svega članovi kluba BikeCamp koji su u samom srcu organizacije, ali mi iz turističke organizacije, pa i sportskog centra i gradske uprave, da pomognemo ovo, po meni, jako bitno takmičenje. Prošle i preprošle godine smo imali takođe ovaj takmičenje pod nazivom Kup Srbije u planinskom biciklizmu. Ono što je novina, da smo pomogli prošle godine kroz projekat participativnog budžetiranja grada Pirota u dodatno opremanje i uređenje staze na 4. kilometru, u jednom predivnom ambijentu, 5,5 kilometara dužine staze sa nekim dodatnim sadržajima kao što su kosi zid, skakaonice, rock garden i slično, što na neki način dovodi do atraktivnosti same staze, a i za učesnike je dosta interesantno. Dolazi nam čitava Srbija i klubovi, neki su već stigli, neki će biti tu za vikend da probaju stazu, da se pripreme. Glavna trka, odnosno takmičenje, je u nedelju od 23. jula od 11 do 16 časova, nekoliko kategorije. Miloš iz kluba BikeCamp će nešto o detaljima i samim karakteristikama staze, učesnicima, klubovima, takmičarima, dakle čitava Srbija kao i prošli put. Ono što bih ja takođe zamolio sve korisnike, posetioce pa i turiste koji u tom pravcu prolaze, za malo strpljenje, jer će se takmičari pripremati i zagrevati na samoj stazi, odnosno na putu. Ali eto, neka naredni planovi, takođe će ljudi iz kluba malo više o tome reći, je i organizacija Epic trke i nekih drugih međunarodnih trke, ali i nastavak obeležavanja svih tih ruta i pešačkih, pa i na terenu biciklističkih staza. Inače, sama staza u predivnom ambijentu Borove šume je dostupna i za, kao trip staza za šetače. Očekujemo veliku posjećenost.